Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Evo, u ovom obraćanju, kako nas je Allah počastio da možemo, evo, iz naše ovde odaje da pošaljemo nekoliko savjeta i poruka našim džematlijama u Salzburgu, u kojem sam bio 2-3 put, čak sam i noćevao. Jednom smo se jedva snašli kad smo navigacijom išli, kružili okolo džamije, a neke i bili radovi, pa nas navigacija uvijek okolo, dok nisam imam bricu nazvu, rekao daj više reci gdje je taj džemat, ne možemo nikak noć, a tu smo bili u krugu. Pa eto, i navigaciji treba vjerovati, ali ako nije neka prepreka, tako da se mogu zahvaliti duboko kad smo došli nas četvoro, a oni misle da ću ja sam doći. Pa rekao, ima nas još trojica, gdje ćemo noći, onda su se oni potrudili, našli su konaka, meni su hotel obezbijedili. Znači, svaka čast i da Allah nagradi džematlije Salzburga, što su bili prema meni tako gostoprimljivi i prihvatili me. Pa evo odavde da uputimo predramazanski nekoliko savjeta i njima i svakome ko bude gledao, za kim džennet čezni i kome se gizda i uljepšava. Kao što se i zemlja uljepšava i gizda gdje će vjernik biti ukopan, toliko ga zemlja voli da se ona šmiga drugima gdje će vjernik biti ukopan. I nebesa plaću za vjernikom kad preseli jer se mu dobra djela više ne dižu gore ka Allahu. I ono mjesto gdje je seždu činio na zemlji kad je 40 jutara plaće i to ćemo svjedočiti da je tu činio seždu. Znači, za vjernikom sve žali i njega sve boli, a kad griješnik umri i životinje i zemlja se raduje što zlo više po toj zemlji Allahovoj ne hoda. Ali evo i džennet se gizda i uljepšava za 4 vrste ljudi, pa se svak može pronaći bar u jednoj grupi, a možda i sve 4 grupe, jer nisu teške te osobine ljudi za kojim džennet čezni. Prvi su, evo sad će ubrzo, inšalaj Mubarek Ramazan, bez obzira da li mogli klanjati džemat ili zajedno, ili iftare zajedno ili pojedinačno, bitno je post, bitno je što Allah voli post i što je propisao post, nije preporučio nego naredio, propisao da bismo bili svjesni Allaha, da bi znali se čuvati po onom hadisu, a samo džunne, post je, kaže, zaštita. Kao što se sad čuvamo sa ovim maskama, sa rukavicama, sa svime, znači disciplina je pobožnost, znači mi smo, moramo biti disciplinovani, a uz Ramazan smo disciplinovani bez virusa, bez išta, zato što znamo da nas Allah gleda i zna da li mi postimo ili ne postimo. Zato je post najskriveniji ibadet. Allah ga najviše voli i za njega će posebno nagraditi. Po hadisu kuci, as-saumu livana ejzi bihi, post je moj. Sve je Allahovo u Kur'anu stoji, sve i na nebesima i na zemlji, ali post kao osobina božanska je moj zato što Allah ne jede, ne pije. A mi kad postimo, mi ništa ne radimo, nego se samo čuvamo. I to je najjača disciplina kad znaš da te Allah gleda i ti si žedan i gladan, ali znaš ne smiješ pojest ništa, popit, čuvaš i jezik, čuvaš sve kao što se sad čuvamo, koliko se u stvari bojimo i čuvamo, tako bi post trebali nekako shvatiti, ne da se bojimo kao korone virusa, nego da znamo kako Allah nas gleda, da možemo, da ne jedemo, ne pijemo i da sve druge organe čuvamo. Pa i sad u Šabanu, ko jedan dan posti, kaže 70 godina će biti udaljen od džehennema, jer post, kaže, on zatvara u nama anaj džehennem, a onda se otvara džennet. Jer naše strasti u džennet i džehennem je u stvari u nama. Mi ga u sebi nosimo ko osjeti, zato je post ljepota, ljudi se fino osjećaju kad posti, oni kao da su u džennetu jer su se oslobodili onih strasti i svih onih grijeha, a osjetili slast robovanja. Kad dobrovoljno postiš, vamo te natira, klanjaš, pa recimo nekad nešto moraš i raditi pa te vide drugi što radiš, ali post kad postiš to nije nikakva radnja, samo čuvanje svijest o Allahu da te Allah vidi. Zato je post ljepota i na radost iftara, radost sahura, pa i u svojoj kući, šta ima veze što nismo uvijek u džamiji. Allah zna što nam ovo poručuje što nismo u džamijama. Ne možemo mi ništa zvanično kazati ovo ili ono. Što god bi rekli, moramo sam pretpostavljati. Kao u nauci kad nešto kažu, pretpostavka je. I mi možemo pretpostavljati šta nam Allah poručuje, osim onima kojima bi Bog nešto otkrio pa bi skontali što mi ne idemo sad u džamiju, što smo odvojeni od džamija. Allah zna, mi ne znamo.
neki govore, eto, svađali smo se, mrzili, zavidili, kamatu trošili i tako dalje. I prije je bilo i zavidnosti i mržnje. Udarali se ljudi nožema, kolcema, s kim je ko stigo. Kad bi došli u džam, gledalo bi se ko do koga klanja. Uvijek je bilo i mržnje, i zavidnosti, i nepravde, i negovorenja i tako dalje. Znači, ne bi mi smijeli sad kazati, samo Allah zna šta nam kroz ovo dalje poručuje, što ne možemo ići u džamije. Znači, kad smo kod posta, znači, vrlo je važno to da osjetimo slast Ramazana, slast posta i da znamo da će u džennetu biti posebna vrata za postače. Jer to džennet se gizda i raduje postačima, a on čisti našu dušu i tijelo. Tijelo toksima i onako stalno čitamo šta je dobro za čišćenje organizma, post je najjača opcija za čišćenje organizma, a oni čisti dušu zato što smo non stop svjesni, mi postimo. Kao što sad smo svjesni, kod god se izmaknemo, pazi da se ne zarazimo, da ne prenesemo ili tako dalje. Znači, eto, to bila prva osobina ljudi koji, za kojima džennet čezne. Drugi su učači Kur'ana. Kur'an je Božji govor i kad mi Kur'an učimo, mi Allahovim govorom govorimo. Kao da sa Allahom razgovaramo. I mi smo počašćeni što imamo originalni Allahov govor na arapskom jeziku, a mogu biti na drugom jeziku, on bi opet bio Allahov govor, kao što je Allah objavljivao prijašnjim poslanicima, na jeziku njihovog naroda. Ali je Kur'an posljednja univerzalna knjiga i Muhammed je samo kao pečat svih pejgambera, tako da nas je Allah počastio Kur'anom, a uz Ramazan se posebno Kur'an uči i van Ramazana. I ono da kažemo, znači, Kur'an je milost Allahova i kad se Kur'an uči, on je povezan s nebom, tada se nebesa otvaraju, silaze meleki i zato se spušta smirenost. Zato je ljepota Kur'an učiti na glas, da u našim sobama, našim kućama se osjeti taj božanski nur, to svjetlo, ta snaga, ta ljepota, ta smirenost, da bi rastjerali ovaj negativni svijet koji uvijek postoji, ali kad se Kur'an uči, oni odlaze i onda meleki slušaju učenje Kur'ana. A i mi smo tu, znači, tako da na neki način u džennetu će biti Allahov govor, selam, mir, ljepota i ta melodičnost učenja Kur'ana, ona je ljepota Kur'ana. Kao što bi rekao alejhi selam, uljepšajte učenje Kur'ana svojim glasovima, da osjetimo tu melodičnost, stilistiku, ljepotu u svakom pogledu Allahovog govora i moć, a izar ima, kaže, bolji govor od Allahovog govora. Pa će i dženetlije koji budu učili Kur'an imati posebnu melodiju ili nećemo reći muziku, dženesku muziku koju će moći slušati oni koji se nisu haramili sa ovim raznim opasnim instrumentima, muzikom i tako dalje. To sam slušao od jednog mudarrisa koji je rekao, nisam nigdje osim u njegovoj knjizi pročitao, ko bude slušao na dunjaluku muziku neće u dženetu slušati. Nije rekao neće u dženet. Ko sluša muziku, da neće džennet, nego neće džennetske muzike slušati, džennetski melodija. A to je nešto što će biti poseban ugođaj, ljepota za džennetlije. A nema ljepšeg učenja ni melodije. Skoro su testirali, gledao sam na jednom klipu, oni koji nemaju veze s vjerom, pa im stavili na slušalice učenje Kur'ana, pa samo i onda kasnije pitali kako se osjećaju. Svi su većinom kazali da ima nešto posebno, smirenost, lakoću, opuštenost kad su čuli učenje Kur'ana. Tako da su i mušlici čak slušali učenje Kur'ana. Pa evo, mi smo počašćeni da imamo tu Allahovu knjigu i da je učimo uživo u svojim kućama, baš kao ono preko televizije, preko YouTube-a, ali najjače je uživo. Nije isto kad preko YouTube-a uči, preko struje i kad mi uživo učimo Kur'an. To je znači ljepota. Treća opcija ljudi koji će ući u džennet, ne ući u džennet, za kojima džennet čezne. Hajde tako osjetimo ono, kad učimo Kur'an, da nam tada nam padne, pa vidi, za nas se džennet uljepšava. Mi smo ti učači Kur'ana, nas je Bog počastio da njegovim govorom govorimo. Pa šta ima bolje nego Allahovim govorom? Oplemeniti svoj jezik, da tvoj jezik je počašen, da učiš Fatihu koju uče milijarde ljudi muslimana, koji je učio i tvoj didi, pradidi, otaci, i Muhammed alejhi selam, i svi pejgamberi i tako dalje. Znači, ono jednostavno, mi se kroz Kur'an svi uvezujemo, jer svi taj govor, taj sve je to pismo, Allahov govor učimo. Inak to bude ono ljepota razmišljanja, ne moraš ni razumjeti.
Ne moraš ni razumjeti šta učiš, samo znaš, učiš Allahovim govorom i da znaš da si okružen melekima pozitivnom energijom. Jer Kur'an je najpozitivnija energija koja se more slušati i učiti. A onda govor Muhammed al-Islama i dobri ljudi. Zato je treći su koji čuvaju jezik. Znači već kad postiš, učiš Kur'an, onda da gledaš šta tvoj jezik govori. Allahu nezzele ahsanel hadis. Allah je objavio najljepši govor. Govor, znači da tvoj jezik može izgovarati Kur'an, hadis, Rasul, alaihi salatu wasalam. Pa i u džennetu, kaže, ko dođe u džennet, la jesme'une fiha lagvan, wala ta'thimine, illa qilan, salaman, salama. U džennetu nema više ružnih riječi, nema lošeg govora, nema ispraznih besjeda, nema oko nadunjalko govaranja, potvaranja, laganja, petljanja. Znači, samo će biti govor, selam, selam, mir, mir. Znači, kad pričam ja i ti, svi mi, da vodimo računa, da zamislimo kako će biti fino u džennetu, niko ni na koga se neće jadati, niko nikoga neće ogovarati, mrziti, sve će biti ljepota, samo će Allaha slaviti i uživati. Pa je jezik, on ima komandu u srcu, ali kad osjetimo da jezikom možemo mnogo popraviti ili pogoršat, onda bi trebali zbilja voditi računa da govorimo lijepe riječi, zato što svak voli i mačka i životinja i cvijeće i drveće i bilje, svi vole lijepu riječ, lijepu misao, lijep pogled, pa kad i mi to volimo, onda bi mogli i mi drugima upućivati lijepe riječi, ništa ne bi izgubili ni para dali, a širili bi ljepotu govora jezikom, kaulen kerima, lijep plemeniti govor, posebno roditeljima, ono, vakullahuma kaulan kerima, i govorim blagim, plemenitim govorom. Znamo mi pričat fino kad nam se neko sviđa, pa hoćemo mu nešto lijepo kazati, ili hoćemo para uzajmit, znamo se fino predstaviti, ojadat šta nam fali. Pa mogli bi tako i onima što su nam nepravdu činili i što i one što ne volimo, i oni bi mi mogli kad bi nam se dalo fino pričati. Jer bi oni čuli da mi o njima fino pričamo, pa bi se oni zbog našeg lijepog govora popravili. A usput ne bi džehenema zaradili, širili bi ljepotu svojim govorom, svojom lijepom riječju, a šta ima ljepše od kelimetan, tajbetan, kao drvo koje se širi pa u nebesa diži. To je lijepa riječ, a ružna je riječ kao ona smreka, malo nikne pa samo je vjetar izvali. To je ružna riječ. Eto, mi možemo samo kad bi htjeli govoriti fine riječi. Ne bi nas koštalo. I četvrto, oni koji dijele hranu. Ovo, još pogledao sam malo što sam zabilježio. Ne znam da li bi bilo dobro da uz Ramazan kad postimo da pod jezik jedan kamenčić stavimo. Ebu Bekir je to radio kao zagarantovani dženetlija, čiji imam teže kao čitav dunjaluk. Svi na jednu stranu, Ebu Bekir nas na drugu, nosio bi kamenčić. Možda bi trebali i mi nešto pod jezik staviti poput kamenčića, nešto da nas smeta i da nam uvijek to bude podstrek da ne govorimo što ne treba. I da pazimo šta ćemo reći i kako ćemo reći. Ovo bi bilo trebao testirati i ja sebe i svi kogod želi da jedan dan proba nositi pod jezikom. U ustima, pod jezikom kamenčić, da ga on stalno žulja i posjeća, pazi šta govoriš. I četvrti su oni koji pomažu, koji dijele hranu, koji pomažu ljudima. Sve je dobro. Post, učenje Kur'ana, čuvanje jezika i još pomaganje, širenje te hrane i pomaganje potrebnima. Što kaže Resul alaih salam, aunul abdija hahu jaumena hajru mene itekafihi šehra. Pomoći brata jednom u životu je vrednije nego mjesec dana biti stalno u džami, kao u itikafu. Evo, mi nismo sad u džamijama. Evo, ko pomogne brata jednom, kao mjesec dana, non stop u džami da bude. Šta ima ljepše nego pomagati ljudima ako ti je Allah dao? Nemoj se ljutiti na one što ne imaju ili neće da rade ili ne ide im. Tebi je Allah dao da imaš razum, da si znao zaraditi, pa da možeš podijeliti i da je gornja ruka bolja od donje. I nemoj se ljutiti, moraš i ti biti bez mozga i sakati i smotani, sve živo, tako dalje. Prema tome, i on se hudnjak trudi, onaj što ne ima, i on se bori, i on živi, pa hajde, ide u zahod, spava, i koji svaki drugi, tebe Allah više dao veća iskušenja, ali zato podijeli, pa se očistiš da bi lakše Allah džavab dao i račun položio, jer oni koji budu na dunjaluku dijelili, njima će Allah kazati na hiratu, ne trebaju dobra djela, ne treba se ni vagat, podijelite svoja dobra djela i tamo kome hoćete na hiratu, hajte u džennet. Znači,
Ovdje ko bude dijelio i na ahiretu će dijeliti. Jer Allah te ljude voli zato što oni pomažu. Nije sam pobožnost ko puno klanja i posti, nego ko puno i pomaže, ko dijeli. A iftari, recimo ako se ne može sad, ako se ne mogne organizovati iftari zajednički po restoranima kao što su organizovali ili po džematima kako se tu u dijaspori radilo, to je bila jedna ljepota, jedan doživljaj. Svaku noć u džematu se donosili iftari kao švedsko-muslimanski sto, pa izabereš šta hoćeš i onda se tu družili do teravije i nekoj posle teravije do sahura. Ali ako ne mere to, mora se dati nekome parama ili ne znam čime, pa da iftari, jer kaže ko počasti nekog iftarom kao da je i on postio. Znači imamo načina i kroz vitre i kroz zekijat i kroz sadaku da tražimo, da pitamo kome da dadnemo. Pa i hajvanima ko bude dijelio, bit će nagrađen za sve što ima dušu, ko se smiluje, ko pomogne. Završit ću sa jednom ženom vjernicom ovdje u Zenici koja je volila sirotinju, zvala ju u kuću da jedu, davala im na poputu, nije tražila da joj zaišće, nego ona bi unaprijed njima davala, pitala gdje ima sromašni, golubove hranila, volila golubove, davala im hranu i kaže njezin sin, kada je moja majka na rukama mojim izda dušu, ona je napuštala, kako bi rekli Teslim, kad je umirala na mojim rukama, kaže Allah je dao jato golubova na prozoru slave Boga, oni su došli da prisustvuju kako je melek smrti vadio dušu ili kako je umirala njegova majka tako časno i lijepo, kako je Allah počastio da i golubovi prisustvuju napuštanju duše iz tijela na ovom dunjalku. Znači, evo, da završimo i da zaokružimo, možemo postiti, možemo Kur'an učiti, možemo čuvati jezik i možemo koliko kod, nije bitno koliko, bitno je koliko ti imaš i možeš i sa markom i sa eurom i sa 100 maraka, 1000, nije bitno, bitno je da čovjek voli da podijeli, da bude od onih koje Allah voli, Allah voli one koji dijeli. Kad god oni posrnu, Allah će ih pomoći samo zato što ih voli, jer dijeli, jer pomažu. Pa da nas Allah učini da budemo od onih za kojima džennet čezni.